Poštovani ministre Babajev, uvaženi ministri, članovi Mješovite komisije za ekonomsku saradnju, uvaženi privrednici, dragi prijatelji, čini mi posebno zadovoljstvo što danas u Baku na poziv svog kolege premijera Mamadova, a zadovoljstvo je utoliko veće što naša dobra politička saradnja već godinama dobija podonosan izraz u uspješnoj privrednoj saradnji naših zemalja. Današnje održavanje druge mješovite komisije za ekonomsku saradnju potvrda je dobrog trenda naših privrednih aktivnosti i baza za njihovo proširenje na druge oblasti. Crna Gora je zemlja jasnih spoljnopolitičkih prioriteta i ekonomskih pravaca razvoja. Stabilnost je preduslov ekonomskog prosperiteta, a izvjesnost je riječ koja je jednako važna i u politici i u ekonomiji. Crna Gora je danas najstabilnija zemlja u regionu Zapadnog Balkana i u ovom dijelu Evrope. To nas čini ekonomski i politički pouzdanim partnerom, a ispunjavanje ključnih prioriteta vanjske politike za Crnu Goru ima ne samo političku, već i vrlo značajnu ekonomsku dimenziju i korist. Članstvo u NATO je signal investitorima da je Crna Gora destinacija koja u domenu bezbjednosti dijeli najviše standarde i vrijednosti partnerskih država, potvrđujući sigurnost za već povoljan investicioni ambijent. Već u prvoj godini nakon učlanjenja vidjeli smo značajan porast investitora i broja turista iz zemalja NATO-a. Bezbjednosni segment čvrsto povezuje Crnu Goru sa Azerbejdžanom, kao zemljom koja u sklopu zajedničkih aktivnosti u NATO misijama, programima i učešćem u povjerilačkim fondovima značajno doprinosi kolektivnoj bezbjednosti. Crnogorska ekonomija već tri godine zaredom bilježi jednu od najvećih stopa rasta u Evropi, preko 4,7% na godišnjem nivou, a samo za dvije poslednje godine povećali smo broj zaposlenih za gotovo 8%. Pored članstva u NATO-u, sve veća kompatibilnost i harmonizacija sa unutrašnjim sistemom Evropske unije značajan je faktor ovako snažnog rasta i razvoja crnogorske ekonomije. Podsjećanja radi, u Crnoj Gori posluju investitori iz preko 110 država. Prisutni su najprestižniji svjetski turistički brendovi, a Crna Gora ima najveću stopu stranih direktnih investicija po glavi stanovnika u regionu, sa ukupno uloženih 6,5 milijardi eura u periodu od 2006. do 2018. godine. Posebno mjesto zauzimaju investicije iz Azerbejdžana, koji je u posljednjih pet godina u samom vrhu po iznosu značajnih direktnih stranih investicija. Crna Gora svoju komparativnu prednost vidi u razvoju nekoliko ključnih pratećih privrednih grana. U oblasti turizma Crna Gora se u posljednjih 15 godina kroz projekte kao što su Porto Montenegro i Luštica, te valorizacijom prirodnih ljepota i potencijala pozicionirala kao jedna od najbrže rastućih turističkih destinacija. Trend se nastavlja kroz crnogorsko-azerbejdžansko partnerstvo u projekat Porto Novi, koji sobom nosi novi nivo prestiža otvaranjem jedinog hotela u Evropi u okviru brenda One and Only. Projekat Porto Novi se realizuje shodno planovima, a sa inicijalnih 260 miliona eura ulaganja se kreću ka dodatno planiranih 970 miliona eura, što ga svrstava u sam vrh stranih investicija u Crnoj Gori. Raduje nas i povećanje broja turista iz Azerbejdžana, skoro tri puta više u 2018. u odnosu na 2017. čemu je doprinijelo uvođenje aviolinije. Želimo da se taj trend nastavi. U oblasti energetike izgradnjom podvodnog kabla za prenos električne energije koji spaja Crnogorsku sa italijanskom obalom, Crna Gora se pozicionirala kao regionalno ekonomsko čvorište. Za zemlju skromnih demografskih brojki ovo ima veliki značaj.
i u oblasti energetike Crna Gora i Azerbejdžan imaju konkretne aktivnosti. Projekat transjadranskog gasovoda, koji zajedno sa krakom jadranskog jonskog gasovoda, ne samo da će označiti strateško povezivanje naše dvije države i osnažiti energetske izvore Crne Gore, već će i učvrstiti poziciju Crne Gore kao energetskog čvorišta. Pozitivne trendove prati i otvaranje banke sa azerbejdžanskim kapitalom u Crnoj Gori, Nove banke AD Podgorica. Podaci govore sami za sebe, a veoma pozitivna iskustva dosadašnje saradnje daju nam mnogo povoda za još veće ambicije. Sada je naš državni prioritet strateška valorizacija sjevernog regiona Crne Gore, u kojem se nalaze naši ključni, privredni i prirodni resursi. Upravo tu vidim veliki potencijal za produbljivanje ekonomske saradnje između Crne Gore i Azerbejdžana, posebno u oblasti poljoprivrede, čemu bi trebalo da doprinese sporazum o saradnji između Ministarstava poljoprivrede i ruralnog razvoja naših zemalja. Ulaganja stranih investitora u Crnu Goru su opravdana, ne samo zbog politike vlade koja različitim programima stimuliše ovaj trend, već i konkretnim projektima koji su komplementarni sa stranim investicijama. U tom smislu Crna Gora intenzivno ulaže u napređenje svoje infrastrukture. Čak 320 miliona eura ove godine je izdvojeno za kapitalni budžet, što je najveći iznos uložen do sada. Od toga više od 70% sredstava opredeljeno je za sjeverni region, čime smo još jednom poslali poruku da je ovo naš prioritet i da će biti u fokusu i u narednom razvojnom periodu. Sljedeće godine biće puštena u saobraćaj i prva dionica autoputa, koji predstavlja naš najveći infrastrukturni poduhvat. Zajedno sa Međunarodnom finansijskom korporacijom, IFC-em, radimo na definisanju modela za modernizaciju naših aerodroma, dok proširivanje kapaciteta naših luka i unapređenje sveukupne saobraćajne infrastrukture predstavlja dodatnu vrijednost za sve oblasti privrede. Želim ovdje da pomenem posebno da je vlada u cilju realizacije svojih strateških prioriteta odlučila da uvede program ekonomskog državljanstva. O detaljima ćete imati priliku da čujete kasnije tokom posebne prezentacije. Vlada je prošle sedmice dala saglasnost na prvi projekat čime je primjena programa otpočela. Očekujemo da će nam program donijeti dalji kvalitet i širenje ne samo investicija, već i znanja koje će investitori donositi u Crnu Goru. Angažovane su, pored nacionalnih i renomirane međunarodne agencije za odabir kandidata i njihovu provjeru. Poručujem vam da programom upravlja vlada i da je vaše interesovanje dobrodošlo. Želimo kredibilne i pouzdane investitore, koji će svojim poznavanjem biti svojevrsni instrument razvoja Crne Gore u skladu sa globalnim investicionim tržištem i potrebama. Zbog toga, druga mješovita komisija za ekonomsku saradnju koja se održava ovih dana daje snažan postrek za nastavak privredne i sveukupne bilateralne saradnje naših zemalja. Ako je suditi po obimu privrednih postignuća od održavanja prve mješovite komisije u Podgorici u martu 2014. iniciranim projektima, uvjeren sam da je uspjeh garantovan. Jezik privrede je univerzalan. To je jezik u čijem su osnovu obostrana korist i razvoj kao uslov opšteg napretka. Kada na njemu razgovaraju prijateljski narodi i kulture, kao što je to u slučaju Crne Gore i Azerbejdžana, možemo da očekujemo dalju perspektivu i blagostanje za naše države. Hvala vam na pažnji.